Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. U životu se često pitamo zbog čega su nam važni određeni ljudi, a pogotovo oni koje iskreno i s dubokom ljubavlju volimo. Tu prvenstveno mislim na našu djecu, a lično smatram da su djeca blagodat Allaha Đalešanuhu prema kojima osjećamo ljubav kako ne možemo osjetiti ni prema kome drugom. To je iz mnogo razloga, a ta naša djeca zajedno sa djecom iz našeg grada, iz našeg okruženja, dakle čine jednu grupu ljudi na koju mi računamo, sa kojima se družimo, učimo ih i pripremamo ih za život. To je iz razloga što očekujemo od njih da jednog dana postanu nosioci društva, da iskoristimo njihove fizičke potencijale, njihovu intelektualnu radoznalost iz koje se rađaju nove ideje koje nama starijima daju onda mogućnost da razvijamo društvo. Vjerujem da je svima poznato da je Ibrahim alejselatu vesselam kao jedan od svjetlih primjera iz Kur'ana još u svojoj mladosti bio radoznao i da je preko svoje zapitanosti došao do spoznaje uzvišenog Allaha Đalešanuhu još u svojoj mladosti. Vjerujem također da svi znamo da Allah Đalešanuhu, izražavajući jednu posebnu počast prema mladim ljudima, spominje u suri Kehf grupu mladića i kaže: to su bili momci koji su vjerovali gospodara svoga, a mi smo im i povećali uputu. Postupci tih momaka su bili toliko dragi uzvišenom Allahu Đalešanu da je zabilježio njihovu priču u vječnoj uputi čovječanstvu u svome Kur'anu. Ovo razjašnjava čast koju Allah Đalešanu daje onim mladim ljudima koji vjeruju u njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem Muhammed alejselatu ve selam je također isticao važnost brige i za djecu i za omladinu općenito. U Sahihul Buhariju od imam Buharija bilježi se hadis da je poslanik alejselatu ve selam jedne prilike poljubio svoga unuka Hasana u prisustvu jednog od ashaba po imenu El Akra. I ovaj ashab El Akra kad je to vidio, rekao je: imam desetero djece, a još nikad u životu nisam poljubio niti jedno. Poslanik alejselatu vesselam ga je začuđeno pogledao i rekao: kogod nije milostiv prema drugima, neće se ni tretirati sa milošću. Također, jednog od svojih najbližih drugova, njegovih prijatelja, poslanik alejselatu vesselam Hazreti Enesa ibn Malika savjetuje i kaže mu: o Enese, poštuj starije i budi milostiv prema mlađima, pa ćeš sa mnom biti, ako Bog da, u džennetu. Poslanik alejselatu vesselam je vrlo dobro znao veličinu i potencijal omladine. Bio je krajnje oduševljen njihovim angažmanom. Ovome dodajmo da je omladina bila opsjednuta dubokom ljubavlju ka poslaniku alejselatu vesselamu. Povezanost je bila tolika da su u bilo kojem trenutku bili spremni da rizikuju svoj život za njega. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na ovaj stepen i na koji način je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadržavao pažnju tih ljudi, tih mladih ljudi, odgajao ih, obrazovao ih i pripremao ih da budu oni koji će, ako Bog da, svjetlo islama raširiti širom svijeta. Podsjećanja radi, kažemo i činjenicu da je najveći broj ashaba, iako to možda na prvu izvuči pomalo čudno, bili su mladi ljudi. I ono što bih posebno kroz ovo svoje izlaganje danas sviju nas zamolio, da razmislimo o mogućnosti da li mi kroz primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovog odnosa prema mladim ljudima u ovom današnjem vaktu koje je puno izazova za našu omladinu, možemo
naučiti i spoznati kako da se ophodimo prema njima, kako da im pomognemo da shvate današnje vrijeme, da ih zaštitimo od svih zala koje, nažalost, su danas toliko prisutna da su svakodnevno naša djeca i naša omladina izloženi tim opasnostima. Prije svega, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jako puno brinuo o budućim naraštajima. Vjerujem da nam je također poznato da je poslanik alejhi selam u početku svoje misije otišao bio u grad Taif s nadom da će tamo uspjeti privoliti stanovnike Taifa da prihvate islam, da prihvate da je Allah samo jedan Bog i da je on njegov rob i njegov poslanik. Nažalost, stanovnici Taifa su ga jako ružno dočekali, čak dotle da su ga i kamenovali. Poslanik alejhiselam, slomljen tugom, bolom, izranjavan, vraćajući se prema rodnoj Meki, došao mu je melek brda i rekao mu: ako želiš, zbog tebe sravnit ću sva brda oko Taifa. Poslanik alejhiselam mu je odgovorio: ne, nadam se da će Allah dati da njihovi potomci obožavaju samo Allaha dželešanuhu i da ne obožavaju nikoga mimo njega. Vjerujem da nam je svima poznato koliko su kasnije stanovnici Taifa pridonijeli širenju islama kada su svi prihvatili islam. Sljedeće što je poslanik alejhiselam radio prema omladini je bila da je brinuo da mladi žive u pokornosti Allahu uzvišenom, čineći mu ibadet kao temeljnoj osnovi za uspjeh i sretan život na oba svijeta. Bodreći muslimansku omladinu da bude ustrajna u pokornosti ibadetu Allahu dželešanu, poslanik alejhiselam je rekao u čuvenom hadisu da će na sudnjem danu, kada ne bude nikakvog drugog hlada osim hlada njegovog arša i njegove milosti, biti 7 kategorija ljudi koji će uživati blagodatima toga hlada. Između ostalog, jedna od tih kategorija je i mladić koji je stasao i u ibadetu i pokornosti Allahu dželešanuhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posebno iskazivao svoju ljubav prema mladima. Vjerujem da je mnogima poznato, a želim na to da podsjetim, da je Zaid ibn Haris, jedan od najčuvenijih ashaba, došao kao rob kod Hazreti Hatidže, kao mali dječak, kojega je Hazreti Hatidža poklonila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao svoj vjenčani dar. Kada su roditelji od Zaida ibn Harisa saznali kod koga je, došli su sa ogromnom svotom novca i zamolili poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga otkupe od njega. Poslanik alejhi selam im je rekao: ja imam bolju ponudu. Kada su ga upitali koja je, poslanik alejhi selam je rekao: nađimo ga i pitajte ga, ukoliko bude želio da ide s vama, ja ću ga pustiti, a vi mi ne morate ništa dati. Otac Zaida ibn Harisa, dakle Haris, i njegov brat Kab, kada su ovo čuli, mislili su da su postigli jako dobru pogodbu, dakle dobit će svoje dijete nazad, a neće zato morati ništa platiti. Kada su našli Zaida i rekli mu zbog čega su i s čime su došli, pitali ga dakle da li će ostati kod poslanika alejhi salatu vesselama ili će se vratiti s njima kući, on im je rekao: ostajem jer sam vidio kod ovoga čovjeka, dakle misleći na poslanika, nešto zbog čega ga nikada neću napustiti. Zaidov otac Haris i njegov brat su bili jako iznenađeni s ovim, ali su s druge strane poštovali Zaidovu volju, pogotovo što su vidjeli koliku ljubav poslanik alejselatu vesselam gaji prema Hazreti Zaidu i bili su sigurni da ga ostavljaju u dobrim rukama. Poslije ovoga događaja poslanik alejselam je Zaida uzeo za svoga sina, tako da su ga izvali Zaid ibn Muhammed i sve je ovako bilo do objave: zovite ih po očevima njihovim, kada je ponovo prozvat Zaid ibn Haris. Kolika je nadalje bila ljubav prema svim mladićima, omladini, a opet posebno prema Hazreti Zaidu, pripovijeda Hazreti Aisha.
Jedne prilike Hazreti Zejd je bio osutan iz Medine i kada se je vratio i pokucao na vrata njene sobe u kojoj je u tom momentu poslanik alejhiselam bio, poslanik alejhiselam je skočio, otvorio vrata, zagrlio i poljubio Zejda. Hazreti Aiši je bilo posebno čudno to što je poslanik bio samo odjeven od stomaka do ispod koljena, dakle bez ikakve odjeće u gornjem dijelu tijela, što nikada ni prema kome je učinio. Dvije ili tri godine nakon smrti Hazreti Zejda, poslanik alejhiselatu vesselam je rekao: on je bio jedan od onih ljudi koje sam najviše volio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je isticao da su mladi ljudi njegovi prijatelji. Kada je ubijen Haris ibn Umeir, koji je poslan kao izaslanik poslanika alejhiselatu vesselam kralju Busre, to je bio povod bitke na Mut'i. Poslanik alejhiselam je između ostalog odredio da Haris ibn Zejd bude prvi komandant ove vojne. Zatim, ako on pogine, da to bude Džafer ibn Ebi Talib, a ako bi poginuo i Džafer, onda da vojsku preuzme Abdullah ibn Revaha. A ako bi poginuli sve trojica, da onda muslimani zaberu sebi sami vojskovođu. Nažalost, sve trojica od njih su poginuli. Kada je ova tužna vijest doprla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je obišao sve tri porodice, a kada je došao do Zejdove kuće, njegova mala kćerkica je izletila pred poslanika skakućući. Kažu da je poslanik alejselatu vesselam toliko plakao da su mnogi čuli njegov glas. Ovo je bilo također neobično da poslanik alejselatu vesselam toliko plače, pa ga je Sa'd ibn Ubade upitao: šta je to, poslaniče, zašto toliko plačeš? A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odgovorio je: ovo je plač prijatelja za prijateljem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u svim prilikama bio opušten sa omladinom, pa čak i onim najozbiljnijima. Imamo primjer za to prilikom priprema za bitku na Bedru. Jedan od mlađih ashaba je prekoračio liniju i poslanik alejhiselam, želeći da ga upomene, uštinuo ga je za stomak. Ovaj ashab je bolno reagovao i poslanik alejhiselam je rekao: ako ti želiš, uradi to meni isto. Ovaj ashab mu je odgovorio: o Allahu poslaniče, ti znaš šta je pred nama i ja možda neću preživjeti bitku. Ako je ovo moj posljednji put da sam s tobom, onda je to zadnje što želim da uradim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao razumijevanja za mladost i njihovu želju da se ponekada zabave. Vjerujem da nam je poznato svima da je prilikom proslave jednog od bajramskih praznika jedna grupa djevojaka svirala na defu i pjevala vesele pjesme. Hazreti Ebu Bekr je došao i kada je vidio šta ove djevojke rade, opomenuo ih i tražio od njih da prekinu s tom zabavom. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Ebu Bekre, praznik je i oni imaju pravo da se vesele i da se povremeno zabave. Poslanik alejhi selam je također bio jedan od najboljih učitelja i uzora svim mladim ljudima. Zato imamo primjer u Abdullahu ibn Omeru, čuvenom sinu Hazreti Omera, koji je primio islam sa svega 13 godina. Hazreti Abdullah je u svakoj prilici tražio mogućnost da nešto novo nauči od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svojim ponašanjem je bukvalno nastojao da kopira sve ono što je poslanik alejhi selam radio. Na primjer, ako bi vidio da poslanik alejhi selam uči dovu na glas, i on bi je učio na glas. Ukoliko bi vidio da poslanik uči dovu stojeći, i on bi je učio stojeći. Ako bi je učio sjedeći, i on bi je sjedeći učio. Tako da kažu da je išao u krajnost da bi prilikom putovanja bilo jedno mjesto na kojem je poslanik alejhiselam obavezno odsjedao, odnosno odmarao. I Hazreti Abdullah ibn Omer svaki put kada bi tuda prolazio, čak ako i nije imao potrebu za odmorom, obavezno tu stajao, želeći na takav način da oponaša poslanikov alejhiselatu vesselam sunnet.